Preuzeta donacija Srbije u medicinskoj opremi. U Republici Srpskoj 578 novih slučajeva virusa korona. Gašić, dozvoljen rad prodavnicama prehrambenih proizvoda u okviru tržnih centara. Ćurić, projekat Trebinjskog aerodroma zaživit će u narednih godinu dana. MUP Srpske podnio izvještaj protiv Nenada Nešića. Pusta Trebinjska pijaca. Dan sjećanja na stradale u NATO agresiji. Dobar dan, moje ime je Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16:30. Danas je u Banja Luku stigla medicinska oprema koju je Srbija donirala Republici Srpskoj. Preuzimanje i istovar opreme obavljeno je u centralnom skladištu robnih rezervi Republike Srpske, a riječ je o 30 kliničkih i 5 transportnih respiratora, kao i drugoj medicinskoj opremi. Preuzimanju medicinske opreme prisustvovao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić, kao i direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vlado Đajić. Jedna donacija Srbije koja sadrži kliničke i mobilne respiratore stigla je u Banja Luku. Ovo će dodatno pomoći medicinskim radnicima, a oprema će ubrzo biti upućena zdravstvenim ustanovama u Srpskoj, rekao je resorni ministar Alen Šeranić. S obzirom da se radi o donaciji kliničkih i mobilnih respiratora, koje ćemo shodno planu koji imamo vezano za dalje jačanje kapaciteta bolnica, a vezano upravo za posljednji sastanak koji smo imali u ponedjeljak na vrlo sličnu temu, moći da raspodijelimo i rasporedimo shodno kapacitetima bolnica i shodno njihovim potrebama, zavisnosti naravno od broja pacijenata. Tako da svrsishodna donacija koju ćemo vrlo brzo uputiti prema zdravstvenim ustanovama, upravo iz razloga da pomognemo ne samo ustanovama, nego prije svega pacijentima koji imaju potrebu za ovakvu vrstu svakako pomoći, odnosno prije svega mehaničke ventilacije. Brojne su donacije i pomoći Republike Srbije, ali još se priča da izdvojim jednu konvoju 15 sanitetskih vozila koja je prošle godine prošla kroz grad Banja Luka. Kao zahvalnost predsjedniku Srbije gospodinu Aleksandru Vučiću, ja sam kao predsjednik gradskog odbora SNSD-a i predložio da dobije ključ grada i da postane počasni građanin Banja Luki. Ministar zdravlja kaže da u bolnicama uvijek ima potrebe za korištenje respiratora jer oni imaju brojne funkcije u liječenju te da je osposobljeno osoblje koje će sa njima raditi. Ja ću pomenuti da smo mi u posljednjih sigurno 3-4 mjeseca kroz saradnju sa klinikom intenzivne njege iz kliničkog centra obavili edukacije, kontinuirano obavljamo edukacije kadra, tako da kroz određene edukacije od mjesec do dva određeni specijalizanti već ovladavaju vještinama praćenja osnovnih indikatora i pokazatelja koji se odnose na praćenje zdravstvenog stanja pacijenta koji koristi mehaničku ventilaciju, tako da u ovom trenutku raspolažemo sa tim kapacitetima. Nadam se da nećemo doći u situaciju da će nam trebati i više opreme i više da tako kažem kadra koji će raditi na toj opremi. Upravo iz tog razloga i radimo sve preventivne mjere. Nadležne institucije razmišljaju o angažovanju kadra iz privatnog zdravstvenog sektora kada je liječ o liječenju boljelih od virusa korona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, sinoć je srpskom članu i predsjedavajućem predsjedništva BiH Miloradu Dodiku, uručio je 30 kliničkih i 5 transportnih respiratora kao i drugu medicinsku opremu za Republiku Srpsku. U Republici Srpskoj virus korona je potvrđen kod 578 osoba, a izvršeno je testiranje 1332 laboratorijska uzorka. Najviše zaraženih je iz Banja Luke 126 osoba, 36 iz Trebinja, 28 iz Bileće, 21 iz Foče, 12 iz Gacka, 10 iz Nevesinja. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 17 smrtnih slučajeva. U bolnici Trebinje noćas je od posljedica zaraze virusom korona preminuo 35-godišnji Trebinjac koji nije imao pridruženih bolesti. Od posljedica COVID infekcije za protekla 24 časa preminula je po jedna osoba iz Bileće i Gacka. Trenutno se na COVID odjeljenjima bolnice Trebinje liječi 60 lica, od kojih 36 ima težu kliničku sliku
i primaju kiseoničku terapiju. Među hospitalizovanim nema djece, a njih 25 su stariji od 70 godina. Od početka pandemije virus korona je u našem gradu potvrđen kod 2344 lica. Suzana Gašić, ministarka trgovine i turizma u Vladi Republike Srpske, rekla je da je nakon sjednice Republičkog štaba za vanredne situacije donesen zaključak kojim se dozvoljava rad prehrambenim prodavnicama unutar tržnih centara. Dozvoljava se i rad svim poslovnim objektima u sklopu tržnih centara, ali koji imaju odvojene ulaze od glavnog ulaza trgovačkog centra, objasnila je Gašić. Dodala je da će inspekcije i dalje biti na terenu. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić očekuje da će ovog proljeća da se aktivnije krene sa projektom aerodroma kod Trebinja, koji bi, kako kaže, trebalo da zaživi u narednih godinu dana. Ćurić je podsjetio da je zamisao bila da krajem ove godine prvi avion poleti, odnosno sleti sa Trebinjskog aerodroma. Činjenica je da je došlo do nekih pomjeranja, ali prema informacijama koje sam ja dobio prije dva dana, neće tu biti nekih značajnijih pomjeranja. Može da se produži nekoliko mjeseci, ali u svakom slučaju, taj projekat treba u narednih godinu dana, kako sam dobio informacije, da zaživi, rekao je Ćurić novinarima u Beogradu. Što se tiče svih procedura, Ćurić je rekao da je činjenica da je došlo do pomjeranja u ministarstvima i da određeni broj ljudi više nije na pozicijama na kojima je bio, što je na neki način oduzelo vrijeme, ali i da je i virus korona sigurno učinio da to malo duže potraje. Ali ljudi su na terenu, osnovana je firma u Trebinju, istakao je Ćurić nakon sastanka sa gradonačelnikom Beograda Zoranom Radojičićem. Što se tiče grada Trebinja, kaže Ćurić, za sada nije bilo nekih pretjeranih obaveza. One su ispunjene kako na lokalnom, tako i na republičkom nivou. A geodetska uprava je procijenila sve površine i vlasnike. Mi se nadamo, kao što je i najavljeno, da će u narednom periodu da se aktivnije krene sa tim projektom. Do kraja godine očekujemo sigurno veliki pomak, ako ne i dobar dio završenog projekta. Nadam se da će on da bude realizovan i da bude na ponos svih nas, rekao je Ćurić. On kaže da je činjenica da možda i dalje postoje neki pojedinci koji ne žele da se to realizuje jer smatraju da je to projekat koji treba da ugrozi nekog. Taj projekat nikog ne ugrožava i samo može da poboljša odnose i Srbije i Republike Srpske i cijelog regiona, istakao je Ćurić. Policijski službenici Uprave kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske podnijeli su Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu, nezakonito postupanje u privrednom poslovanju i falsifikovanje isprave protiv lica inicijala NN i AŠ. Sumnja se da su lice inicijala NN kao odgovorno lice privrednog društva iz Banja Luke i lice AŠ kao odgovorno lice privrednog društva iz Pala u namjeri pribavljanja protivpravne koristi za privredno društvo iz Pala potpisali i ovjerili pečatima privrednih društava koje su zastupali lažni sporazum. Na osnovu istog, pravno lice iz Pala je bez sprovođenja procedure javnog nadmetanja za dodjelu koncesije sa Vladom Republike Srpske zaključilo ugovor o koncesiji za eksploataciju tehničkog građevinskog kamena krečnjaka kod Pala, saopšteno je iz MUP-a Srpske. Nezvanično podnesen je izvještaj protiv bivšeg direktora puteva Srpske Nenada Nešića i Aleksandra Šljivića iz preduzeća iz Pala. Oni se sumnjiče da su potpisali lažni sporazum o definisanju uslova vezanih za potrebe realizacije ugovora o rekonstrukciji regionalnog puta Lukavica-Pale, dionica Jasik-Triangla. Kako nezvanično saznajemo, na osnovu lažnog sporazuma, preduzeće je dobilo prednost za eksploataciju tehničko-građevinskog materijala krečnjaka na ležištu Rogoušići kod Pala. Iako taj kamen kasnije nije korišten u svrhu rekonstrukcije navedene dionice i nije provedena procedura javnog nadmetanja za koncesiju, preduzeće je dobilo koncesiju. Gradska pijaca, decenijama simbol grada pod Leotarom, danas je skoro pa pusta. Hladno vrijeme, zatvoreni ugostiteljski objekti, veliki broj oboljelih od virusa korona samo su neki od razloga puste Trebinjske pijace,
Prodavci kažu da je ponuda ista kao i do sada, ali prodaja je potpuno stala. Ovako je bilo nekada. A ovako je trenutno. Gradska pijaca, decenijama simbol grada pod Leotarom, svakim danom, subotom i srijedom posebno, kada je i pazarni dan, bila je puna vrijednih prodavaca i užurbanih kupaca željnih domaćih proizvoda. Danas je skoro pa pusta. Hladno vrijeme, zatvoreni ugostiteljski objekti, veliki broj oboljelih od virusa korona, samo su neki od razloga zašto na Trebinjskoj pijaci nismo zatekli puno kupaca. Prodavci kažu da je ponuda ista kao i do sada, ali prodaja je potpuno stala. Pa sad je trenutno najviše ide zelen jer su posti i najviše se kupuje zelen. Posle zeleni dosta se koristi limun, znači od voća ide limun, naranđa, kivi, banana. Ali što se tiče od povrća, najviše ide zelen jer su posti. A što se tiče voća ide onaj limun i naranđa. Recite nam, da li je korona uticala na cijene, na prodaju generalno? Na cijene nije, cijene su malte ne iste. Shvatite, ja sam ovdje godinama i to, ali je na prodaju uticala. Pogledajte vi, mislim, u spijacu, ni spijacu. Ljudi su zatvoreni u kućama. I ja to poštivam i čak je možda i bolje da budu zatvoreni, da se što manje krećemo, neće li ovo proći. Pa što se tiče ponude, mi imamo iste proizvode, i voće i povrće i to prodaje se, ali sad što se tiče kupovne moći baš je smanjilo. A šta se najviše prodaje u ovom nekom posljednjem periodu? Većinom se prodaje povrće. Povrće, luk, por, salata i to je to. Da. A da li je korona uticala na prodaju i na cijene? Pa što se tiče cijena, cijene ostaju iste. Mi smo isto, a što se tiče prodaje, smanjila se prodaja. Ili, ne znam, ili narod nema novca ili štedi, šta zna, boje se svi. Ovo je najčešća poruka koju čujemo posljednjih dana. Nadamo se samo da će ljepši dani koji su najavljeni početkom sljedeće sedmice donijeti malo više posla za trebinjske prodavce. Da bismo uskoro vidjeli punu trebinjsku pijacu, moramo se svi potruditi, tako što ćemo maksimalno poštovati postojeće epidemiološke mjere. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Službenici regionalnog centra Mostar, Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, u saradnji sa policijskim službenicima iz Mostara i Čapljine, privremeno su oduzeli veću količinu akcizne robe. Tržišna vrijednost ove robe procijenjena je na 61.400 konvertibilnih maraka. Provođenjem zajedničkih operativnih aktivnosti u okviru operativnog plana iznenađenje 2021 na više lokacija pronađeno je, a potom i privremeno oduzeto, ukupno 10.450 paklica cigareta različitih robnih marki, 224 pakovanja ručno punjenih cigareta i 16,70 kg duhana. Navedena roba nije bila obilježena akciznim markicama koje izdaje Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Protiv počinilaca će biti poduzeti odgovarajući postupci, najavili su iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Inspektori Republičke uprave za igre na sreću izvršili su u periodu od 15.3. do 21.3. kontrole priređivača igara na sreću između ostalih gradova u Republici Srpskoj i u Nevesinju, Gacku i Trebinju. Inspektori Republičke uprave za igre na sreću utvrdili su nepravilnosti i prekršajne naloge u ugostiteljskom objektu Flash u Nevesinju i ugostiteljskom objektu Vortex u Nevesinju. Inspektori Republičke uprave za igre na sreću nastavljaju sa intenzivnim sprovođenjem inspekcijskih nadzora, a podaci o izvršenim kontrolama bit će objavljivani na internet stranici Republičke uprave za igre na sreću i Ministarstva financija Republike Srpske. Bilečki vatrogasci ugasili su požar na području bilečkih sela Mirilovići i Šabadine, rekao je Srnji komandir vatrogasne jedinice Bileća Radomir Radmilović. Radmilović je rekao da su vatrogasci na terenu
terenu i provjeravaju krak požara prema planini Viduši. Požar u Bilećkim selima Mirjelovići i Šabadine izbio je juče na više mjesta, a pretpostavlja se da je uzrok ljudski faktor. U osnovnoj školi Sveti Sava Gacko završena je najava upisa prvačića. Prema riječima pedagoga Mirjane Nenadić, u narednoj školskoj godini u školske klupe će sjesti 68 prvačića, što je slično kao i prethodne godine. U matičnu školu u Gacku su upisana 54 đaka prvaka, u područnu školu u Avtovcu 7, u seoske škole na Brljevu i Nadinićima po 3 prvačića, a u Dobreljima samo 1. Za buduće đake predstoji testiranje koje će se ove godine obaviti u specifičnim uslovima uzrokovanim virusom korona i u skladu sa preporukama Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. U subotu 27. marta ženski odbojkaški klub Gacko ugostiće Banja Lučki volej u utakmici polufinala play-offa premijer lige Bosne i Hercegovine. Susret se igra sa početkom u 18 časova u dvorani KSC Gacko bez prisustva publike. U Srbiji se obilježava dan sjećanja na stradale u NATO agresiji. Napad NATO snaga na Saveznu Republiku Jugoslaviju počeo je 24. marta 1999. godine i trajao do potpisivanja vojno-tehničkog sporazuma 9. juna iste godine. Vazdušni napadi na Srbiju, odnosno tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, trajali su 78 dana, a u njima je poginulo od 1200 do 2500 ljudi i pričinjeno je masovno razaranje. Odluka o bombardovanju prvi put u istoriji donesena je bez odobrenja Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će Srbija i Republika Srpska nastaviti da gaje kulturu sjećanja na NATO agresiju i da će danas na obilježavanju 22 godine od početka NATO agresije biti zajedno. Postojeće mjere u Srbiji neće biti ublažene zbog velikog broja novozaraženih, odlučio je krizni štab danas. Preporučeno je da učenici koji pohađaju online nastavu mogu da idu u školu samo na ocjenjivanje. Građani Srbije koji žive u inostranstvu ne moraju u karantin ukoliko su kompletno vakcinisani vakcinama iz Srbije. Svi oni koji budu potpuno vakcinisani, odnosno sa potvrdom o vakcinaciji, građani Srbije, i to sa potvrdom od vakcinacije iz Republike Srbije, bit će im omogućeno da uđu u Republiku Srbiju bez PCR testa i bez izolacije, odnosno ukoliko nemaju PCR izolacija kao što je do sada bila. Ista je situacija i sa građanima, odnosno sa ljudima koji nisu državljani Republike Srbije, odnosno sa strancima, oni će moći bez PCR testa i bez karantina da uđu u Republiku Srbiju, naravno, ukoliko su potpuno vakcinisani vakcinama iz Republike Srbije. To potpuna vakcinacija podrazumeva dve doze Pfizerove vakcine, dve doze Sputnik V vakcine i dve doze Sinopharm vakcine. S obzirom da AstraZeneca ima samo u ovom trenutku jednu dozu, podrazumeva se da i jedna doza AstraZeneca u ovom trenutku je u ravni korelaciji sa ove tri vakcine koje zahtevaju dvostruku imunizaciju. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana umjereno do pretežno oblačno, u nižim krajevima slaba kiša mjestimično, na planinama provijavanje snijega i vjetrovito. Poslije podne postepeno smanjenje oblačnosti, na planinama i dalje ponegdje provijavanje snijega. Vjetar slab do umjeren sjeverni, na jugu umjerena do jaka bura, na momente i olujna, uveče u slabljenju. Najviša dnevna temperatura vazduha od 3 do 9, na jugu oko 11, na planinama od minus 2. Sutra ujutru promjenjivo do umjereno oblačno, na jugu vedro, na planinama moguće provijavanje snijega. Tokom dana promjenljivo oblačno, bez padavina uz sunčane periode, više na sjeveru i jugu. Vjetar slab i promjenljiv, minimalna jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 3, na planinama od minus 6,
Najviša dnevna temperatura vazduha od 2 do 8, na jugu i sjeveru oko 11, na planinama od minus 2. Bilo je to sve u vijestima za danas. Ostanite uz program Herceg televizije i srdačan pozdrav!